Ja ću dodati nešto i citirat ću gospodina Izetbegovića. On nam je na prošlom klubu poslanika rekao nešto što je meni jako teško palo, ali sam sad shvatio da je to naša neminovnost. A to je da je Bosna i Hercegovina sredstvo, a ne cilj. Bosna i Hercegovina sredstvo, a ne cilj. Ovaj iz Sarajeva koncept, odnosno projekt, on se prenosi u druge regije i negdje do kraja godine mi smo sve opštine i regije obišli, dali svima zadatke. Stvara se 9 regionalnih štabova, ovaj republički štab se kompletira, stvara se 9 regionalnih štabova, stvara se u periodu do početka rata 98 opštinskih štabova, stvara se jedan veliki broj manevarskih, prostornih i ovih jedinica po projektu kako je bilo predviđeno. Rađa se jedna ilegalna, jedna jaka vojna formacija. Obišao sam sve opštine u Bosni i Hercegovini. Obišao sam sve veće mjesne zajednice u Bosni i Hercegovini, gdje po nekoliko hiljada, recimo, Bošnjaka, Hrvata zajedno živi i tako dalje. Gdje smo pokušali organizirati štabove jedinice za odbranu. Tad sam došao do zaključka da mi moramo podhitno uraditi jedno vojno savjetovanje koje će zapravo biti usaglašavanje strategije odbrane Republike Bosne i Hercegovine i gdje će biti dogovoreni ti one dodirni, granični, tamo gdje se dodiruju zone, regija, opština, da se mora usaglasiti to i dogovoriti jedna opšta strategija. Ta opšta strategija znači da se branimo tamo gdje možemo, tamo gdje ne možemo da se branimo, da planski izvučemo i materijalne sredstva i ljude da bi ih zaštitili i da bi kasnije, naravno, taj prostor oslobodili. Tad sam tražio da nađemo jedno mjesto gdje možemo skupiti komandante regionalnih štabova, već su bili imenovani komandante regionalnih štabova, da možemo održati jedno vojno savjetovanje gdje ćemo ta i mnoga druga pitanja govoriti. Pripremljeno savjetovanje se održava u selu Mehurićima kod Travnika 6. i 7. februara 1992. godine kad komandanti regionalnih štabova referišu. Ja sam otvorio savjetovanje i ono što sam tad kazao, kasnije ću to napisati u direktivi za odbranu suvereniteta Republike Bosne i Hercegovine i da sam vrlo jasno kazao da sam tu direktivu za odbranu suvereniteta Republike Bosne i Hercegovine napisao sam svojom rukom. Ona je, kasnije su neki pokušali da je prisvoje kao svoju, međutim, jednostavno nije moguće. Sasvim slučajno sam sačuvao jedan primjerak te direktive za odbranu suvereniteta Republike Bosne i Hercegovine i u ovoj pod tačkom 1 gdje mi razmatramo ko su nam neprijateljske snage, tad sam napisao. Direktiva je pisana 25. februara 1992. godine. Pored ostalog, napisao sam da je osnovni ukupne snage neprijatelja su Jugoslavenska armija 6 korpusa, kopne vojske, Sarajevski, Tuzlanski, Banja Lučki i Bihaćki, dijelovi Kninskog i Titorovskog korpusa i jedan ojačani vazduhovni korpus, snage SDS-a jačine od 80 do 120 hiljada ljudi i ekstremne snage HDZ-a, u to vrijeme ih je bilo jačine 2 brigade, oko 2 brigade. Osnovni cilj dejstva ovih snaga je podjela teritorije Republike Bosne i Hercegovine i priključivanje matičnim nacionalnim državama. Ostvarivanje ovog cilja težit će da ostvare u 2 etape. U prvoj etapi stvaranje nacionalnih konfederalnih jedinica u Bosni i Hercegovini, a u drugoj etapi priključenje istih Velikoj Srbiji i Velikoj Hrvatskoj.
Na ovom savjetovanju u Mehurićima koje je bilo, naši izgledi su veliki jer je naša armija sačuvala ljudske potencijale i veliku motivisanost naroda za borbu. Slomljena je privredna kičma neprijatelja. Ono što nam fali je bolja organizovanost i promjena strategije i taktike i prije svega promjena moralnih načela armije koje učine gotovo 100% muslimani. Naspram agresora u cilju opstanka može da stoji jedino naš muslimanski borac sa muslimanskom puškom na muslimanskom ramenu. U našoj političkoj, civilnoj i vojnoj vlasti mora da uz njega stoji rukovodstvo koje je izabrano po muslimanskim kriterijima. To je prvo lično poštenje, drugo ideološko-politička muslimanska orijentacija i treći kriterij je tek stručnost. Hvala vam. Cijenimo da suverenitet i teritorijalni integritet Republike Bosne i Hercegovine nijednog momenta ni u kakvim pregovorima ne smije doći u pitanje, jer je samo država Bosna i Hercegovina najbolje sredstvo u borbi za ostvarenje ciljeva Bošnjaka. Nema promjena granica države Bosne i Hercegovine bez promjena granica ostalih bivših republika Jugoslavije, jer je suverena država Bosna i Hercegovina najjače sredstvo u borbi i ostvarenju naših ciljeva. Gospodo, dolazim iz Travnika, a predstavljam Banjalučki okrug. Krajišnik nije to Cazinska krajina, to je ova Banjalučka krajina. Prije svega želim da vam kažem da predstavljam u stvari vojnike. 17. krajišku, za koju ste čuli, 27. i 27. krajišku, za koju ćete vrlo brzo čuti. Šta mi predlažemo? Predlažemo odbijanje ovog sporazuma. Imamo li snage da nastavimo rat? Imamo. Po našim procjenama, negdje 30% mi koristimo ljudskog potencijala, a 30% materijalnog. Imamo ga još 70%. Ovo kad mislim na ljudski potencijal, ja čak mislim i oni što nosaju uniformu. Nisu ni oni iskorišteni dovoljno i ne mislim da u rat moraju svi nositi puške. Moraju ovi drugi da prate te koji nose puške, da se jednostavno svi angažuju. Mi smo krajišnici spremni. Trenutno, vjerovatno da ćete vrlo brzo čuti nekakve rezultate oko Srednje Bosne, jer tu smo angažirani sa 2 brigade, da idemo i na Grude. Ali pomozite nam i vi. I smatramo, ako imamo sad 2 neprijatelja, da jednog sigurno možemo vrlo brzo poraziti. On je u stvari poražen tehnički još treba ga dotući. Kroz rješenja principijelnih pitanja naše države koji su ovdje spomenuti u više navrata, a to su da se postigne da država bude što je moguće veća, pod 2 da ima izlaz na more i moje mišljenje, kažem, može i polemično da bude ujedno. Biće riješeno i ovo pitanje. Rat je jedino pošteno rješenje za muslimane, ali jedino razumno rješenje je mir. Ja apelujem za privremeni mir, jer nemamo uslova za dugi rat. Protiv oba 2 neprijatelja ne možemo ratovati, ali treba napraviti procjenu naših realnih logističkih i vojnih mogućnosti da u kratkom periodu, dok pregovori traju, postignemo rezultate od strateškog interesa za našu državu, jer teritoriju je moguće dobiti ako je vojno držimo ili ako je u većini bila muslimanska. Svakako ovdje treba imati u vidu i vrlo najozbiljnije shvatiti garancije i da znamo cilj šta poslije toga. Što se tiče statusa Mostara kao otvorenog grada, on mora da ima isti status ili tretman kao Sarajevo, a on će onda biti naš, jer ne može biti grad oni koji su ga rušili i ubijali njegov narod. Mi smo se tukli i dalje ćemo se tući za Bosnu, ali sa pravom očekuje da se Bosna interventno tuče i za Mostar. Imali smo 2 neprijatelja i dugo smo taktizirali sa Hrvatima
zbog poštivanja zahtjeva predsjedništva i vlade Republike Bosne i Hercegovine da bi se u Bosnu preko Mostara uvezli hrana, materijalno-tehnička sredstva, repromaterijal i sl. Treće, imali smo prohrvatsku struju u stranci na čelu sa Hadži Osmanićem, ali smo je eliminisali zahvaljujući regionalnom odboru SDA koji ima bosansku ili bošnjačku orijentaciju i armiji Republike Bosne i Hercegovine. Usput da kažem da druge stranke u Mostaru ne postoje. Nastavak rata je u našu korist, to vam garantujem. Kako dani prolaze, borci su sve jači, prekaljeniji, hrabriji, sposobniji i motivisaniji za borbu i pogibiju za svetine za koje se bore, a to je vjera, čast, život, imetak i tako dalje. Takva je borba, takav je džihad na Božjem putu. On odgaja naroda, posebno borce. Što borba duže traje, sve su već izgledi i šanse da se ostvari pobjeda. Mi bi vas, dragi skupe, posjetili da je cijeli svijet radio na tome da zaustavi afganistanski džihad, pregovorima, pritiscima i slično, prije nego muđahidi ostvare svoj cilj. Toga su vođe afganistanskog džihada bile svjesne i nisu nasjedale na taj trik. I oni su imali svoga Galija, Ovana i druge, ali su išli do kraja i slomili su Allahovom voljom vanjskog i unutarnjeg neprijatelja. Tamo je borba trajala punih 14 godina i muđahidi na kraju pobjediše.